Kuvajt je 4 puta manje od Srbije i ima upola manje stanovnika. Od 4 miliona stanovnika, samo oko 1 200 000 su Kuvajćani, a ostalo su strani radnici. Među njima ima i Srba. Oni tamo rade kao arhitekte, inženjeri i lekari. Ambasada Kuvajta u Beogradu proslavila je 57. godišnjicu nezavisnosti i 27 godina od oslobođenja. Kuvajt raspolaže sa desetinom celokupnih svetskih rezervi nafte, a bruto domaći dohodak po stanovniku je 85.000 dolara, smešteni na vrhu Persijskog zaliva. Ovom ustavnom monarhijom 2,5 veka vlada porodica El Sabah. Proteklih više od pola veka diplomatskih odnosa između Srbije i Kuvajta obeležili su dobra politička i naročito privredna saradnja u vojnom i građevinskom sektoru. Čak je i simbol grada, vodotoranj, delo srpskih graditelja i u godini za nama ima rezultata. Od prošle godine za državljane Srbije nisu potrebne vize za Kuvajt. Prošle godine smo potpisali dva važna sporazuma, jedan i u oblasti nafte i gasa, a drugi u oblasti kulturne saradnje. Kuvajt, peta najbogatija zemlja Persijskog zaliva, nedavno je predstavio novi razvojni plan do 2035. godine, u kome su 164 strateška razvojna programa. Među njima je globalno čvorište za petrohemijsku industriju i povećanje stranih direktnih investicija. Od Kuvajta Srbija ima povoljan kredit. Prokop je projekat finansiran iz Kuvajtskog fonda za ekonomski razvoj. Prva faza je veoma uspešno završena. Sada se trenutno razgovara i pravi studija izvodljivosti o finansiranju druge faze. Ove godine biće održan drugi sastanak Mešovite komisije za ekonomsko-tehničku saradnju Kuvajta i Srbije. To je još jedna izvozna prilika za srpske privrednike. U Kuvajtu ne zaboravljaju da je 1963. godine bivša Jugoslavija bila prva zemlja koja je priznala nezavisnost te države. Više od pola veka sarađujemo u privredi, kulturi, diplomatiji i nauci. 2014. godine iz donacija Kuvajta sagrađeno je 25 kuća u Obrenovcu i dva mosta u Krupnju. Za Dnevnik, Nebojša Podlajić.